Jedrenjak naš svakidašnji. Kako se radilo i živjelo na jednom drvenom jedrenjaku? Krcalo teret, podizalo jedra i ribalo palubu. Šuperalo i krpalo, kuhalo i spavalo. Odgovore potražite na pomlađenom starom Nerezincu. Logar Nerezinac. Logar Nerezinac je bivša dražica, brod u vlasništvu jedne obitelji. Ostavio mu Nerezinama u brodogradilištu prije 12 godina otprilike. Tražila se solucija šta s njim i počela je obnova u brodogradilištu Nerezine od strane tri entuzijasta na način da smo skoro praktički morali obnoviti cijeli brod, promijeniti mu pramac, palubu novu, kobilicu i tako dalje. Sticajem okolnosti ta obnova je zaustavljena višom silom i opet je došao problem šta s brodom, stavljen je na mrtvi vez u lučicu biskupija u Nerezinama, gdje je čekao bolje dane. Bolje dane su se pokazali prije 3 godine iz međunarodnih fondova, sa novcem iz međunarodnih fondova i tu je onda krenula njegova konačna obnova, s time da je to sad lokacija bila brodogradište Lošinjske plovidbe u Malom Lošinju. U njemu je brod u hali najprije, a i van hale bio nekih 2,5 godine. I evo obnovljen je kako danas izgleda, zahvaljujući svim majstorima koji su tamo sudjelovali i zahvaljujući velikom entuzijazmu koji je vladao da Lošinj kao takav dobije brod kao što je nekad bio i kakvi su Lošinjani nekad imali. Ideja vodilja je bila da se od tog broda napravi interpretacijski centar koji bi služio prvenstveno u turističke svrhe, a i za edukaciju ljudi, da vide malo kako je to nekad izgledalo. U tom centru su određene postaje sa raznim temama. Lijepo je to sve prikazano. Brod je izazvao znatiželju kako turista, tako i domaćih ljudi. Bio je jako dobro posjećen i on u momentu kad zajedri u Lošinjskoj uvali predstavlja stvarno atrakciju. Sufinancirano sredstvima Europske unije iz Europskog fonda za pomorstvo i ribarstvo.